iz iskustva koje smo stekli tokom ratnih dešavanja i poslje rata, u ovoj džamiji smo organizovali više skupova i više modaliteta, sadržaja, prezentacija, vazova. Naime, ideja je bila džematskog odbora, među njima i našeg rahmetli, evo da pomenem, profesora Safeta Krkića, da džamiji vratimo njenu instituciju džamije, univerziteta, da prenosimo znanja naših eminentnih stručnjaka, doktora, inženjera, profesora, koji će našem džematu prenijeti ona znanja koja trebaju da znaju kao pripadnici, građani ovoga grada. Bila je to tribina četvrtkom koja se organizovala iza akšam namaza i trajala je do jacije. Kroz tu tribinu su prošli naši eminentni stručnjaci iz čitave Bosne i Hercegovine, neki su već i rahmetlije. Samo da spomenem akademika Filipovića, profesora Đananovića, profesora Krkića i tako dalje. Preko 50 tribina je održano u ovoj džami od 1999. kada smo počeli negdje u januaru, februaru, do 2003. u aprilu kada je održana ta posljednja tribina u tom ciklusu 17.4.2003. godine. Ono što smo željeli da prenesemo našim građanima, našim džematlijama, to je bilo osnovne podatke, osnovne sadržaje o zdravlju. I sada bi se osvrnuo na definiciju zdravlja Svjetske zdravstvene organizacije, da je to psihičko, fizičko i socijalno blagostanje, a ne samo prisustvo i odsustvo bolesti i oronulosti. To je još 1948. usvojila Svjetska zdravstvena organizacija kao svoju definiciju. Ona se još dodatno dopunila sa intelektualnim zdravljem, emocionalnim zdravljem i moralnim zdravljem. Morate da priznate da ovih modaliteta zdravlja ne vodimo toliko računa, naročito danas. I doći ćemo do pojma, znači, zdravstveni sistem, znači kako i na koji način prenijeti poruku našem građanu čovjeku. Jedan od načina koje smo mi u džematskom odboru zamislili, to su tribine tokom mjeseca Ramazana pod motom Ramazanski post i zdravlje, u kojima smo pozivali naše eminentne doktore, stručnjake za pojedine subspecijalističke grane medicine koji su prenosili u sklopu 15-minutnih izlaganja uoči teravije osnovne postavke o zdravlju, tako o kardiovaskularnom sistemu, o srcu, o infarktu, moždanom udaru, čiru, načinu ishrane i tako dalje. Draga i poštovana braćo i cijenjene sestre, koliko je samo blagodati koje nam uzvišeni Allah dželešanuhu daje. Blagodat je to što nas je uzvišeni Allah dželešanuhu stvorio od kapi sjemena. Mi nismo bili ništa, nismo postojali. Zatim, uzvišeni Allah dželešanuhu je mnogostručio i uvećao te blagodati našim stvaranjem tako što nas je odlikovao nad drugim stvorenjima, poklonivši nam razum, sluh, vid i sve ostale blagodati. Sve te velike blagodati na kraju su krunisane onom najvećom, a to je blagodat vjere, dini, islama. El jeume ekmeltu lekum dinekum wa atmemtu alejkum ni'ameti wa raditu lekum ul islame dina. Danas sam vam vašu vjeru usavršio i upotpunio svoju blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam islam bude vjera.
Allah Dželešanuhu se obraća nama, vjernicima i vjernicama. Koliko je samo onih blagodati, nimeta, kojih mi nismo ni svjesni, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batine, on je onaj koji vam daje vidljive, osjetilne blagodati, one koje su vam poznate, ali isto tako i one koje vi ne vidite, koje ne možete dokučiti, koji niste svjesni. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A kada biste brojali blagodati Allahove, ne biste ih mogli nikada izbrojati. Bez obzira koliko se trudili, koliko snage u to i vremena ulagali, koliko brojali i koliko računali, to nećete biti u stanju. Jedino Allah zna vrijednost i blagodati. I u ajetu je spomenuta blagodat u jednini, jer nekada jedna blagodat u sebi sadrži bezbroj drugih blagodati. Jedna od takvih blagodati koja uzrokuje mnoge druge blagodati jeste blagodat ili nimet zdravlja. Koliko je zdravlje važno, najbolje nam govori činjenica da je poslije imana, vjere u srcu, to najveća blagodat koju čovjek može posjedovati. Dovoljno nam govori to što je Božji poslanik Muhammed alejhi selam od uzvišenoga Allaha Dželešanuhu, našega gospodara, često tražio upravo ovaj nimet. Pa je tako svoj dan počinjao sa ovom dovom, a i svoje ashabe je podučavao također da na koncu dana se prisjete i zamole Allaha Dželešanuhu za zdravlje, kao što nam prenosi Ebu Davud u hadisu, gdje se kaže da je Božji poslanik učio: Bože, podari zdravlje mome tijelu, mome sluhu, mome vidu, nema Boga osim tebe. Ko posjeduje blagodat zdravlja, kao da posjeduje čitav ovaj svijet ili dunjaluk. Nažalost, mnogi od nas, mnogi ljudi se sjete ove blagodati tek onda kada je izgube. Zbog naše naviknutosti, pod navodnicima, na blagodati razne, mi često zaboravimo da ih posjedujemo, da ih imamo i nepravilno se odnosimo prema tim blagodatima koje su nam u poklon date. Zato, kao vjernici, prije svega moramo znati čuvati to što nam je poklonjeno. Moramo znati cijeniti to što od Allaha Dželešanuhu smo na čuvanje i odgovornost dobili. Poslije zahvale, koja je uistinu najbolji način čuvanja blagodati, le in šekertum le ezidennetkum, kaže Allah, ako budete zahvalni, ja ću vam doista uvećati blagodati. Naša vjera, naš din i islam preporučuje i neke druge stvari i korake kako da sačuva blagodat. Naravno, ovdje mislimo na blagodat zdravlja. Prije svega, čovjek treba da konzumira halal ishranu. To jest, drugim riječima, da se drži onoga što mu je uzvišeni Allah Dželešanuhu preporučio i što mu je u emanet ostavio da radi. To jeste da u svoj organizam, u svoje tijelo ne unosi one sastojke, hranu, piće i supstance koje su našim šerijatom, odnosno odredbom Allaha Dželešanuhu, zabranjene. Allah Dželešanuhu je naš stvoritelj i on najbolje zna šta nam koristi i šta nam šteti. Ela ja'lemu men halaka wa huwa latiful khabir. Zar da on ne zna onoga ili one koje je stvorio, a on je uistinu onaj koji je blag
i koji je o svemu obaviješten. Zato vjerujemo Allahu Dželešanu i klonimo se svih onih stvari koje mogu da ugroze naš organizam, naše zdravlje. Druga stvar jeste umjerenost u jelu i piću. Dovoljno je da se prisjetimo riječi Allaha Dželešanuhu kojima kaže kulu vašrebu vela tusrifu innehu la juhibbul musrifin. Jedite i pijte, ali nemojte pretjerivati. Allah uistinu ne voli one koji pretjeruju. Od poslanika, ali i od ashaba kao Omera radijallahu anhu se prenose mnoge mudre misli po pitanju ovoga, pa se tako od Omera kao najboljeg, odnosno preteče današnjih nutricionista, spominje da je rekao čuvajte se proždrljivosti i pretjeranosti u jelu i piću, jer to donosi štetu organizmu, donosi bolest i čovjeka odvraća od ibadeta. Držite se umjerenosti u ishrani. Treća stvar jeste čistoća. Znamo koliko naša vjera drži do čistoće tijela, odjela i mjesta kada je u pitanju klanjanje. Božji poslanik nas uči da je čistoća pola vjere. Čovjek se treba držati tih fizičkih nečistoća, međutim ono čega se također treba čuvati jesu te nematerijalne, odnosno duhovne nečistoće misli, loše misli koje sutra mogu uzrokovati čovjeku razne vrste stresa i samim tim djelovati negativno na njegovo zdravlje, na čitav njegov metabolizam i njegov organizam. Četvrta bitna stvar, posebno u današnjem vremenu, jeste da tražimo lijeka ili da vjerujemo onim stručnim licima koja su zadužena za naše zdravlje, kao što su doktori ili medicinari. Prenosi se od Božijeg poslanika, alejhi selam, da je rekao tražite lijeka jer Allah Dželešanuhu nije dao ni jednu bolest, a da za nju nije dao, odnosno stvorio lijek. Pa su pitali baš za svaku, a on je rekao za svaku osim za starost, odnosno za smrt. Vjerujemo zato našim doktorima, vjerujemo onima koji su zaduženi za taj vid čuvanja našega zdravlja. I na kraju nikako ne zaboravimo da dovimo, odnosno da tražimo od Allaha Dželešanuhu za zdravlje. A kada te robovi moji upitaju za mene, reci ja sam doista blizu. Jedan beduin, nomad, je došao Božijem poslaniku i kazao mu šta ću učiti poslije svakog namaza, a Božji poslanik mu je kazao da poslije svakog namaza traži od Allaha Dželešanuhu dobro zdravlje. Pa je on to pitanje tri put postavljao, a Božji poslanik mu je uvijek odgovarao da traži od Allaha Dželešanuhu zdravlje. Samim tim vidimo kolika je važnost zdravlja u našoj vjeri, našoj lijepoj vjeri, i koliko je Božji poslanik, alejhi selam, potencirao na tome pitanju. Ja bih ovdje ovom prilikom naglasio da je ekonomski aspekt zdravlja danas u žiži interesa svjetske javnosti, a evo i u ovoj pandemiji koronavirusa, gdje vidimo da pojedini sistemi zdravstva i oni najorganizovaniji su pred kolapsom, pred pucanjem. Naime, ta ekonomska važnost zdravlja kao ekonomskog resursa produktivnosti, proizvodnje je ono o čemu mi nismo vodili računa i o čemu društva ne vode računa. Naime, zdrav pojedinac je ono što daje veću produktivnost i veći doprinos i smanjuje troškove liječenja. Zdravstveni sistem u Bosni i Hercegovini posebno, pridržavajući se maksime Svjetske zdravstvene organizacije zdravlje za sve, vidimo da je pokleknuo i u europskim državama. Vi znate evo kolika je
vika i povika na vakcinaciju protiv COVID-19, vidite koliko je ta moralnost i to moralno zdravlje nije prihvaćeno i nije prisutno u većini evropskih zemalja. Vidite da su mnoge evropske zemlje za sebe pribavile vakcinu, a za najsiromašnije i ekonomski najlošije zemlje nisu, tako da je to u tom broju tih zemalja i Bosna i Hercegovina. I onda mediji poviku kako smo ostali zadnji u sistemu vakcinacije Evropske unije i Evrope. Ja bih istakao preventivnu medicinu kao nešto što je najznačajnije i što može da doprinese poboljšanju našeg zdravlja. U skladu sa onim hadisom Božijeg poslanika da iskoristimo 5 stvari prije 5 drugih, pa onda zdravlje prije bolesti. Znači, moramo iskoristiti zdravlje prije nego što nastupi bolest da bi znali kako i na koji način upravljati sa sobom i upravljati sa sistemom zdravstvene zaštite. Mi smo skromni sa zdravstvenim resursima u Bosni i Hercegovini. Imamo nedovoljan broj doktora medicine, nedovoljan broj doktora stomatologije i magistara farmacije, a imamo dovoljan broj medicinskih sestara i tehničara koji su na našim biroima rada ili se izvoze u Evropu, bježe u Evropu gdje se uključuju u njihove zdravstvene sisteme. 12 energetskih faktora koje su definisali stručnjaci iz zdravstvenog vaspitanja, se poklapaju sa onim blagodatima koje je Allah Dželešanuhu dao našem čovjeku. Prije svega to je blagodat disanja. Blagodat disanja je ono što mi nismo svjesni dok ne izgubimo tu mogućnost. Znači, to oni astmatičari koji dobijaju napade gušenja. Sada ovi koji su oboljeli od COVID-19, upale pluća, pa ne mogu da dišu. Tu blagodat tek tada utvrde. Blagodat opažanja vida i sluha, jel? Blagodat prehrane, da imamo šta da jedemo i da pijemo. Blagodat kretanja, pokretljivosti, blagodat osjećaja, mišljenja, samosvijesti, blagodat igre, rada, komunikacije, spolnog života, nalaženja smisla u tom životu i moralna svijest su ti 12 blagodati Allaha Dželešanuhu koje je uobličila i nauka o zdravstvenom vaspitanju. Ono što sam htio da još istaknem kroz ove tribine jeste da jačamo tu svijest o zdravlju kao Allahovoj blagodati, zdravlju kao nečem što je neprocjenjivo. Te elemente zdravstvenog vaspitanja trebamo da prenosimo našim džematlijama, da im ukazujemo šta i na koji način ove najosnovnije stvari vezane za ovu pandemiju COVID-19, da im kažemo koliki je značaj nošenja maski, koliki je značaj poštovanja distance, koliki je značaj pranja ruku, koliki je značaj neokupljanja masovnog u krugu i porodice i društva, a ne kršiti te propise koje naši štabovi za borbu protiv koronavirusa daju svakodnevno. Vidite da pandemija koronavirusa uzima maha i jača je nego u onom prvom valu koji je bio i ukazuje da se sa pandemijom koronavirusa trebamo boriti dugo i bit će ta borba dugotrajna, pogotovo kada vidimo kako i na koji način razvijene zemlje
ne poštuju ove principe u koje su se zakleli na konvencijama, konferencijama Svjetske zdravstvene organizacije, da poštuje te mjere. To moralno zdravlje fali svakome, pogotovo tim zapadnoevropskim zemljama, bogatim zemljama koje vakcinaciju uspješno provode, a ta vakcinacija tek je počela i u našoj zemlji. Evo vidimo koliko su probleme i sa tim farmaceutskim industrijama koje proizvode te vakcine, kako je taj problem vakcinacije svjetski problem, naročito za siromašne zemlje Afrike, Azije, Južne Amerike, kako su ti virusi promjenljivi, kako taj koronavirus je podmukao i to je jedno veliko iskušenje današnjem čovječanstvu. Povodom 7. aprila Svjetskog dana zdravlja, Udruženje kardiologa Hercegovačko-neretvajskog kantona je organizovalo međunarodni naučni skup posvećen kardiovaskularnim bolestima i COVID-19 infekcijama, na kojima smo prezentirali najnovija saznanja iz ove oblasti. Kako i na koji način COVID-19 utiče na kardiovaskularni sistem, na naše krvne sudove, na naša pluća, na naše srce, kako i na koji način se možemo zaštititi od toga i kako i na koji način najlakše prebroditi te komplikacije bolesti COVID-19. Ono što sam još htio da istaknem je da vakcinacija koja nam predstoji je nešto što je svjetska civilizacija, možemo reći, najviše doprinijela u liječenju zaraznih bolesti. Tako da samo spomenem velike boginje, da su eradicirane iz čitavog svijeta, da nema više oboljenja od velikih boginja, da kažemo da tuberkuloza se sada liječi, a prije se umirala. Veliki naučnici, pjesnici, poete umirali su od tuberkuloze. Danas te tuberkuloze nema, ali evo imamo COVID-19 i zato ove vakcine koje su nam postale evo već dostupne, trebamo da iskoristimo, da se vakcinišemo i da na taj način spriječimo porazne posljedice oboljenja COVID-19. Moja Dajđa Rahmetli i moja tetka su 10 dana jedno za drugim preminuli, znači umrli zbog upala pluća izazvane COVID-19 infekcijom. Znači, ne treba ni podaštavati ovu bolest, to je bolest koja je podmukla, koja se širi veoma brzo i zato zahvata sve bez razlike na pol, na godište, na dob, na politička uvjerenja. COVID-19 je pandemija, znači zahvata sve zemlje svijeta, ne poznaje granice i tu moramo biti ujedinjeni u borbi. Nije dovoljno da jedna zemlja ima riješen pitanje COVID-19, a da su druge nisu to riješili, jer će opet ti oboljeli od COVID-19 doći u tu zemlju i izazvati opet bolest koju nisu riješili drugi. Ta solidarnost je vrlo važan aspekt, evo, i Ramazana. Mi moramo da saosjećamo, da imamo empatiju prema oboljelim, prema preminulim, prema porodicama ti koji su ostali bez svojih najmiliji i da na taj način pomognemo tokom ovih ramazanskih dana da što više i što bolje smanjimo širenje bolesti, da bolest ostane pod kontrolom naših zdravstvenih radnika, našeg zdravstvenog sistema
koji je opterećen, ljudi su već umorni. Baš evo prije nekoliko dana je profesor Gerc objavio jedan lijepi članak o COVID pacijentima, o COVID-u, kako i na koji način živjeti sa COVID-om. Znači, mi moramo da se naučimo da živimo sa COVID infekcijom, sa COVID-19 u našem okruženju. Mi smo se svojevremeno smijali Kinezima, Japancima koji su dolazili kao turisti u Bosnu i Hercegovini i nosili maske. Tada nismo znali za ovu infekciju, a vidimo da je sada to postao svjetski problem.